Kontrole primjene antipandemijskih mera na teritoriji Pirotskog okruga su redovne. Republički inspektori rade u saradnji sa komunalnim inspektorima svih lokalnih samouprava, poreskom upravom i policijom. Do sada nije bilo ozbiljnih prekršaja. Kako se epidemiološka situacija pogoršava, treba očekivati i pojačane kontrole. Sada se uključuje i gradski prevoz, međugradski prevoz, taksi vozila, sve ono što je bilo prvog dana propisano kao protivpandemijska mera, nošenje zaštitne maske, držanje distance, dezobarijere, COVID redari, sve i dalje na snazi. Mi imamo dobar odziv što se tiče toga da nemamo veliki broj kazni, znači da ljudi naši poštuju sve propisane mere, ali i ovog puta još jednom apel, vakcinacija je ono što je spasilo čovečanstvo, tako da mislim da je iluzorno više pričati o tome. Prati se situacija u školama i vrtićima. Mi smo, nažalost, u crvenoj zoni ceo okrug. Sporadično se, naravno, prati i zaraženost dece po školama, tako da će i u određenom vremenskom periodu najverovatnije preći ili na kombinovani način, to je već na štabovima gradskom i opštinskim štabovima za vanredne situacije, kako će se u školama nastaviti sa nastavom. Tončićeva je još jednom iskoristila priliku da pozove sve građane da se vakcinišu, jer je to najbolji način da se pobedi COVID-19. Epidemija koronavirusa usporava i program prekogranične saradnje. Za 24. septembar je stigao novi poziv. To će biti odobravanje prvog nacrta Interreg IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija 2021-2027. Mi smo tada na toj prvoj sesiji koja je bila u novembru mesecu glasali za pojedine programe. Još uvek nije tačno izdefinisano koji će projekti biti na stolu, tako da kažem, za koje će moći lokalne samouprave da traže sparing partnera sa druge strane i da apliciraju za programe. Zahvaljujući savremenim tehnologijama, za nacrt će se glasati preko WebEx aplikacije. Početak sastanka je u 10 sati.